Povodom 1. marta Dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine, jučer je u Behram Begovoj medresi otvorena izložba Tamo je nebo plavetno sjajem se preljeva. O izložbi, njenom nastojanju, razgovaram sa Senadom Mehmet-Čehajić, koordinatoricom izložbe. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, assalamu alaikum i hvala vam na pozivu. Evo, kako je nastala izložba? Prepoznatljivi ste vi sa svojim idejama i obilježavanjima značajnih datuma, ali evo, čini mi se da je ovo nekako drugačije. U našoj školi svake godine, evo, na neki način, kroz razne programe pokušavamo da obilježimo ovaj značajan datum za našu domovinu, 1. mart. Tako smo evo došli na ideju da ove godine na jedan malo drugačiji način obilježimo. Riječ je o kursu multimedija koji je počeo prošle godine kroz edukaciju naših učenika da im pokušamo približiti fotografiju. Znači, prošle školske godine počeli smo sa edukacijom. Prvo se išlo sa tim teorijskim dijelom, da bismo u ovoj novoj školskoj godini prešli i na taj jedan gdje su oni mogli jeste praktično da pokažu to teoretsko znanje koje su naučili pod mentorstvom profesora Roberta Andrejaša. I kako su zainteresovani, koliko su u stvari zainteresovani bili na samom tom početku kada je počela teorija, je li im to bilo onako poprilično strano ili su onako zdušno prihvatili da se edukuju? Pa to je van nastavna aktivnost u našoj školi, što znači da učenici poslije nastave u svoje slobodno vrijeme dodatne obaveze tako realizuju kao i sve ostale, tako i tu. Znači mora i naći vrijeme za tu aktivnost. Tako da smo mi anketirali učenike, bilo je dovoljno prijavljeno da mi krenemo sa ovim kursom i dovoljno broj se prijavio. Na kraju, evo, ostalo je toliko dovoljno onih zaljubljenika u fotografiju koji su ostali evo do kraja i da pokažu šta su sve naučili u ovom periodu i da kroz objektiv fotoaparata dođu do ovog sad nivoa da mogu i napraviti i da budu spremni za jednu samostalnu izložbu. Jesu li svi koji su prošli taj kurs učesnici ove izložbe ili su se neki izdvojili? Pa većina jeste. Znači većina je ostala tu jer imali smo tada neki manji prekid prošle godine, bio Ramazan, nastavilo sa kursom, onda raspust, tako da evo možemo reći da je većina nastavila sa tim kursom i da ovo danas što imamo u stvari da su to ti polaznici od prošle godine koji su se prijavili za ovaj kurs. I evo, povodom Dana nezavisnosti, oni su kroz svoje objekte u stvari pokazali kako doživljavaju domovinu. Tako je. Znači, tema je bila 1. mart Dan nezavisnosti. Oni su imali tu jednu određenu slobodu da oni biraju šta će da fotografišu, da biraju motive. Riječ je o polaznicima kursa koji su iz raznih dijelova naše domovine. Tako da imamo i fotografije koje su nastale na području Gradačca, Srebrenika, Tuzle, Zvornika, jednog manjeg mjesta Šije kod Tešnja. Tako evo da će naši gledaoci imati danas priliku da pogledaju jedan dio tih fotografija. Nadam se da će biti zanimljive. Što se tiče i samih fotografija, mi ćemo ih pogledati i trebali bismo ih u stvari pogledati tokom ovog vašeg gostovanja da vidimo kako ste to uradili i kako izgledaju te fotografije. Šta su vam kazali učenici, kako vide evo Bosnu i Hercegovinu? Evo, gledamo te fotografije pa možete vi prokomentarisati. Oni su fotografišući određena mjesta i određene relacije pokazali u stvari koliko vole to svoje rodno mjesto. Pa evo imamo upravo sada jednu fotografiju iz Gradačca. Naš učenik Selver Pašić je odabrao razne motive. Evo kao što vidite to je kula Gradaščevića, tu je stečak, simbol Bosne i Hercegovine. Drago mi je što je većina njih odabrala ove spomenike koji su posvećeni našim braniocima iz prethodne agresije na Bosnu i Hercegovini. Na taj način su odali jedno priznanje svima koji su dali živote. Tu su naravno evo neki ovi vjerski objekti. Ovo je Srebrenik. Naša učenica Nena Nurikić se odlučila za fotografisanje spomeni obilježja u Srebreniku. Ovi predivne zastave su sa Jasenice iz Gradačca od naše učenice Mine Pekarić. Ima tu još nekih drugih motiva, ima kapija ovdje u Tuzli, a upravo i sad vidimo zastave Bosne i Hercegovine. Ovo su fotografije iz Šija, to je jedno malo mjesto, rekla sam, kod Tešnja. Naša Temra Halilović je
fotografisala ovu jednu predivnu staru bosansku kuću i evo i ova fotografija nosi jednu posebnu poruku. To je mladost, znači na našoj djeci ostaje u stvari taj mane da čuvamo našu domovinu Bosnu i Hercegovinu. Ova fotografija je nastala na Diviću u Zvorniku. Tako da je zaista velik raspon, znači i tema i motiva, ali evo mislim da su svi uspjeli na kraju evo, da se zadržim na tom 1. martu i da su uspjeli što se tiče i samo kvaliteta fotografije. Naš mentor koji je bio Robert Andrejaš je na kraju zaista bio jako zadovoljan. Kada govorimo dakle o fotografijama koje su nastajale, koliko su oni zadovoljni? Evo, dakle, vi ste prokomentarisali, mi smo se vidjeli, zaista su krasne fotografije. Koliko su oni zadovoljni? Jesu li kazali mogli smo i bolje ili tako? Jesu li samokritični i želeli dalje nadograđivati se, odnosno nadograđivati svoje znanje? Oni su jako samokritični. Recimo, jedan učenik je imao 300 fotografija, a na kraju je odabrao samo 12 fotografija. I to govori koliko su oni zaista studiozno i jako kritično pristupili ovoj izložbi. Naravno, na njoj su radili više od mjesec dana, tako da je tu bilo, znači, uz taj jedan praktični dio fotografisanje, kasnije obrada, dodatni rad na fotografijama. Znači, bio i taj izbor fotografija. Evo sad sam rekla, znači, koliko su oni imali fotografija, na kraju se odlučili neki samo, recimo, za tri fotografije od nekih 100 koje su napravili. A šta sa tim fotografijama koje su nastale, a evo nisu bile dio izložbe? Pa vidjet ćemo, opet ćemo mi u narednom periodu sa profesorom, mentorom Robertom Andrejašom raditi i na nekim od tih fotografija i odabrat ćemo vjerovatno i te neke za koje se nisu možda odlučili u ovom momentu, pa u nekom narednom periodu možda evo odlučimo se za neku novu postavku. Na koji način ste, evo, pored izložbe fotografija obilježili, odnosno ćete obilježiti Dan nezavisnosti? U našoj školi se svake godine, znači, obilježen i posebnim programom. Taj program je bio jučer. Naši učenici su izveli jednu dramu, Ilhamin put u smrt, naše profesorce za bosanske jezike Mine Hatunić. Tu je učestvovala i horska i sekcija i orkestar naše škole u izvođenju programa i recitatorska sekcija. Danas naši učenici idu i na ovaj defile koji će... Vi ste sad napravili kratak uvod. Naš kolega, odnosno moj kolega Avdo Mešanović je spreman. Mi smo ispred Behrambegove medrese, odnosno naša kamera. I evo, Avdo će nam kazati da li su učenici Behrambegove medrese i profesori spremni za defile. Posljednja informacija da je sve odgođeno za nekih sat vremena s obzirom na vremenske prilike i kišu. Avdo, slušamo te. Ono što u momentu mogu reći jeste da ovi učenici i njihovi profesori danas punog srca obilježavaju 1. mart, Dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Detaljnije ćemo o ovoj temi u nastavku razgovarati sa pomoćnikom direktora za nastavu, gospodinom Fuadom Imširovićem. Dobro vam jutro. Dobro jutro vama i gledaocima radio televizije Tuzlanskog kantona. Evo, gospodine Imširoviću, da nam na početku kažete, je li sve spremno za polazak učenika kako bi učestvovali i dali svoj pečat performansu U Bosni smo rođeni mi? Kao i svaka druga škola, i Behrambegova medresa je spremna za današnji performans. Nažalost, evo, zbog uslova vremenskih, zbog kiše, malo ćemo prolongirati, dakle, pomjeriti kretanje defilea učenika, ali sve je spremno za učestvovanje u ovoj današnjoj važnoj manifestaciji. Da, neće nam kiša pokvariti današnji dan. Koliko će učenika iz medrese učestvovati? Svih naših 516 učenika je planirano da danas učestvuje. Oni će se pridružiti defileu u kojem je planirano učešće preko 7000 učenika svih osnovnih i srednjih škola grada Tuzle. Kakvi su utisci učenika? Mi smo se naravno i potrudili, a učenici su nas iznenadili vrlo dobrim prijemom najave ove manifestacije. Već su, evo, nekoliko dana prikupljaju rekvizite, zastave, sve što je potrebno kako bi, evo, što bolje odgovorili ovoj današnjoj manifestaciji, ovom današnjem programu. Mislimo da su vrlo dobro prihvatili i da na neki način im nedostaje ovakvog sadržaja. Koliko je važno da našu djecu učimo ovakvim značajnim historijskim datumima? Vrlo važno. Nama u obrazovanju još u izuzetnoj važnosti i žao nam je što
prethodnih evo godina nije bilo nečeg ovakvog sličnog, jer zapravo na takav način mi učimo naše generacije o važnosti ovog i svih sličnih događaja, odnosno praznika, značajnih datuma Bosne i Hercegovine, razvijamo njihovu svijest o državi Bosni i Hercegovini, o patriotizmu i mislim da je vrlo važno sad kad su u pitanju učenici osnovnih škola da kroz svoje osnovnoškolsko obrazovanje zapravo steknu sve one važne pretpostavke koje su evo na neki način bitne da bi se jedna država, u ovom slučaju naravno Bosna i Hercegovina, i voljela i čuvala, poštivala i za nju naravno svim svojim resursima, sredstvima i borila. Evo da se vratimo samom performansu. Kakva je uloga učenika Behrambegove medrese? Današnja uloga učenika Behrambegove medrese jeste učešće u defileu koji evo kreće za nekih sat vremena. Taj defile, dakle, dolazi zajedno sa učenicima iz osnovnih i srednjih škola ovog dijela grada do Trga Slobode, gdje će evo biti izveden program kojeg opet izvode učenici drugih istina škola, gimnazija, osnovnih škola i tako dalje. Tako da je naše direktno učešće u tom, dakle, učešće u programu i učešće u tom defileu planiranom. Hvala vam puno i sretno danas. Hvala vama i svim gledaocima radio televizije Tuzlanskog kantona želimo sretan dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Edina, toliko za ovo javljanje. Mi ćemo svakako nastaviti da pratimo današnja dešavanja kako bismo prenijeli sve lijepe poruke. Hvala ti, Avdo. Hvala za uključenje. Dakle, učenici Behrambegove medrese su spremni. Oni su se, pored ove izložbe, evo, zaista na jedan poseban način pripremali za sve ono što će danas pokazati na Trgu Slobode. Tako je, evo, kao što smo vidjeli, oni su spremni da idu gore i da podrže ovu manifestaciju. Medresa svake godine, kao što sam rekla, organizuje, učestvuje, znači, u svemu što je potrebno kako bi se ovaj značajan datum na što ljepši i što bolji način organizovao. Da se vratimo na izložbu. Hoće li izložba, odnosno postavka, biti samo u Behrambegovoj medresi ili idete i dalje? Pa evo, mi smo baš jučer pričali kada je bilo otvaranje izložbe. Nadamo se evo da će biti i neko zainteresovan u ovim mjestima, dakle su naši učenici u Gradačcu, u Srebreniku, u Zvorniku, u Tešnju, da mi ovu izložbu izmjestimo, da i tamo pokažemo svim zainteresovanim. Nadamo se da će biti veliko interesovanje, dakle da ćete u tome uspjeti. I evo da kažemo, idemo u susret Ramazanu, kada govorimo učenicima Behrambegove medrese u tom mjesecu, a i mnogo prije, drugačije. Sve je nekako drugačije i sam taj obrazovni proces je drugačiji. Tako je. Znači, naši učenici sljedeće sedmice odlaze svojim kućama. Preko Ramazana nema nastave, ali oni će itekako biti aktivni. Znači, oni su dužni da se jave u svoje džemate, u svoje medžuse, da se stave na raspolaganje svojim imamima. Četvrti razred, učenici i učenice četvrtog razreda su obavezne da idu na ramazansku praksu, a to znači da su raspoređeni učenici po određenim džematima širom Bosne i Hercegovine, a učenice bi trebalo da shodno potrebama svog medžlisa i džemata održe određena predavanja za omladinu, pripremaju druženja, organizuju iftare, da se uključe rad sa djecom i sa omladinom. Nakon Bajrama ponovo u školski klub. Tako je, znači kad završi Bajram i učenici se ponovo vraćaju u medresu. Hvala vam lijepo što ste jutros bili gosti jutarnjeg programa. A izložbu, dakle, smo evo vidjeli, naši gledatelji su vidjeli i vjerujemo da ćemo imati dosta lijepih priča, kao što smo i navikli iz Behrambegove medrese. Hvala vam još jednom na pozivu.